Grad Vranje nalazi se među 12 lokalnih samouprava koje su ušle u drugi krug selekcije za realizaciju projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji. Tim povodom održan je sastanak predstavnika GIZ-a sa svim relevantnim akterima i donosiocima odluka na lokalu uz učešće gradonačelnika Vranja Slobodana Milenkovića i gradskog većnika Dejana Ivanovića. Na tom sastanku smo mi kao jedinica lokalne samouprave zajedno sa gradonačelnikom prezentovali sve ono što smo radili u prethodnom periodu, a šta je bitno za socijalno uključivanje i inkluziju romske nacionalne manjine i istovremeno samim tim za poboljšanje njihovog položaja Roma i Romkinja kako na teritoriji grada Vranja, tako i na teritoriji opštine Vranjska Banja. Projekat će biti sproveden u 5 lokalnih samouprava sa ukupnim fondom od 10 miliona evra i trajanjem do 2022. godine. Ono što je strategija i što smo se složili sa gradonačelnikom i sa ljudima koji rade finansije i koji vode budžet grada, prioriteti su infrastrukture i zapošljavanje romske nacionalne manjine. Kako je istakao gradonačelnik Milenković, gradsko rukovodstvo uložilo je velike napore na definisanju plana, konkretnih mera i realizaciji ciljeva kako bi doprineli lakšem i efikasnijem ostvarivanju prava i smanjenju siromaštva kod romske populacije. Projekat Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji realizuje koordinaciono telo za praćenje realizacije strategije za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u Republici Srbiji za period od 2016. do 2025. godine i Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ uz podršku Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture.